Predsjedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Zoran Tegeltija izjavio je da se BiH uspješno borila sa problemom COVID-19. Tegeltija je na konferenciji za novinare povodom prve godine rada aktuelnog Savjeta ministara rekao da su sa vladama entiteta usaglašene neke od ključnih mjera. Zdravstveni sektor je trebalo da se prilagodi situaciji i bilo je potrebno da nađemo način kako da se prilagodimo ekonomiji, pojasnio je Tegeltija. On smatra da ne postoje velike šanse da će BiH do 8. januara postići saglasnost za kredit sa MMF-om, te da uslovi MMF-a u nekim elementima nisu usklađeni sa ciljevima tog aranžmana. Imamo otvorenih 6 pitanja, od kojih je jedno s vladom Federacije BiH, a ostali su iz Republike Srpske, pojasnio je Tegeltija.